kretanju nekog tijela beta, pri čemu pod kretanjem, kažem, podrazumijevamo promjenu položaja tijela u prostoru tokom vremena. O promjeni položaja ovog tijela ne možemo suditi, a da prethodno ne definišemo neko referentno tijelo, hajte da ga označimo kao beta nula. Znači, tek u odnosu na ovo referentno tijelo mi možemo reći da naše dato tijelo mijenja položaj tokom vremena. Uobičajeno je dalje u našoj, da kažem, ovoj tehničkoj praksi, da se umjesto referentnog tijela položaj datog tijela u stvari razmatra u odnosu na neku fiksnu tačku u prostoru, hajmo je označiti kao tačku O, za koju ćemo vezati koordinatni sistem. Evo, ja ću naznačiti Descartov koordinatni sistem x, y, z i onda reći da u stvari o položaju tijela beta sudimo, prosuđujemo u odnosu na referentni koordinatni sistem x, y, z. X, y, z, znači referentni koordinatni sistem. Ovo naše dato tijelo beta, čije kretanje proučavamo, je u stvari sastavljeno od niza tačaka. Pa možemo reći da u stvari poznajemo kretanje tijela kao cjeline ukoliko poznajemo kretanje sve jedne njegove tačke. Znači, nama će od interesa biti da proučimo kretanje neke tačke M1 pa neke tačke M2 ili u opštem slučaju neke i te tačke ovog tijela. Znači, uvedimo i tu tačku kao reprezent bilo koje tačke tijela, pri čemu će položaj ovih naših tačaka u odnosu na referentni sistem biti definisani ovim vektorima položaja. Tačka M1, čiji je položaj definisan vektorom položaja R1, tačka M2, čiji je položaj definisan vektorom položaja R2, ili ova naša ita tačka, čiji je položaj u odnosu na referentni koordinatni sistem definisan nekim vektorom položaja RI. Znači, ako znamo kretanje sve jedne tačke ovog tijela, onda možemo reći da poznajemo i kretanje tijela kao cjeline. Evo, već se i kroz ovu skicu dalje nameću i osnovne veličine koje u kinematici koristimo za definisanje kretanja tijela, odnosno kretanja tačke. A očigledno da su te osnovne veličine dužina iskazana metrima i vrijeme iskazano u sekundama. Znači, osnovne fizičke veličine, dužina i vrijeme, jer znamo da će praktično položaj tačke M1 u odnosu na neki referentni koordinatni sistem u datom trenutku vremena biti definisan, jel tako, tom dužinskom praktično koordinatom. Koliko i koliko metara, centimetara, milimetara, čega god je dužinskih jedinica u odnosu na referentnu tačku zauzima data tačka M1. Druga veličina, vrijeme, koju u mehanici skalarna znamo veličina, uvijek pozitivna, znači skalarna veličina, uvijek pozitivna, vrijeme uvijek mjerimo od nule s tim pozitivnim, jel tako, prirastom. Pri čemu, kad je u pitanju vrijeme, hajmo definisati nekoliko termina. Ti su početni trenutak vremena, dati i interval. Kad kažemo početni trenutak, u mehanici je to najčešće trenutak T0 jednako 0 sekundi. Čak i ovim indeksom 0 u samu oznaku T za vrijeme ukazujemo na početni trenutak.
Znači, obično uzimamo da nam je početni trenutak nula. Dati trenutak vremena, to su neki trenuci T1, T2 i tako dalje, koji nisu ništa drugo nego broj sekundi koji je protekao od ovog početnog trenutka vremena od kojeg posmatramo kretanje našeg tijela ili tačke. Recimo, u trenutku T1 jednako 5 sekundi nakon početka kretanja odrediti brzinu i ubrzanje tačke koja se kreće po takvom i takvom zakonu. Znači, dati trenutak vremena je neko konkretno vrijeme od početka kretanja. Interval vremena, delta t, bio bi ništa drugo nego vrijeme između neka dva trenutka vremena, što u najopštijem slučaju možemo zapisati kao delta t jednako t2 manje t1. Pa ćemo recimo imati probleme gdje će se reći odrediti koliki je put prešla tačka u intervalu vremena od T1 jednako 2 sekunde do T2 jednako 10 sekundi. Znači u intervalu vremena od praktično 8 sekundi, gdje je početak intervala u drugoj, a završetak intervala zadatak u nekoj 10. sekundi nakon početka kretanja. Znači to su podaci koji su u vezi sa definisanjem vremena. Šta nam je još važno reći za kinematiku? Da smo samu kinematiku podijelili na kinematiku tačke i kinematiku krutog tijela. Kada je u pitanju tačka, evo već i ova skica pokazuje da pod tačkom možemo podrazumijevati bilo koju tačku našeg tijela čije kretanje analiziramo. Znači, tačka može biti neka tačka tijela, ali također pod tačkom možemo podrazumijevati i ukupno tijelo ukoliko je kretanje tog tijela takvo da se praktično tijelo može aproksimirati jednom tačkom datog tijela. To je naročito karakteristično za translatorni tip kretanja gdje se sve tačke kreću na isti način. Pa onda možemo reći čitavo tijelo možemo aproksimirati jednom njegovom tačkom i proučiti kretanje jedne tačke tog tijela. Kada je u pitanju kruto tijelo, pa kad je sam pojam krutog tijela je li aktuelan u ovom momentu, da vas podsjetim na ono što ste i prošle godine vjerojatno u okviru uvoda u statiku odradili, da pod krutim, apsolutno krutim tijelom u stvari podrazumijevamo takvo tijelo kod kojeg nema promjene dužine duži između ma koje dvije tačke uočene na tome tijelu. Znači, ako uočimo tijelo i neke tačke A i B, onda ukoliko nema promjene dužine duži na ovom našem tijelu, možemo da to tijelo smatrati krutim tijelom. Znači, pod djelovanjem vanjskih sila ne dolazi do deformisanja, odnosno deformacije su takvog intenziteta, takvih razmjera da se u principu zanemarujemo i zanemaruje tijelo smatramo apsolutno krutim tijelom. Znači, zamišljena dužna tijelu između makove dvije tačke ne mijenja svoju dužinu i u tom slučaju tijelo smatramo, jel tako, krutim tijelom. Znači, u nastavku našu kinematiku ćemo upravo podijeliti na kinematiku tačke i kinematiku krutog tijela. S ovim smo u principu napravili, da kažemo, kratki uvod kad je u pitanju kinematika. Idemo sad na kinematiku tačke. A kad je u pitanju kinematika tačke, evo za početak šta također moramo definisati. Znači, već smo uveli pojam tačke, rekli smo šta je tačka, da je to prvo geometrijska tačka samog tijela, a u nekim slučajima može biti ali cijelo tijelo. Hajmo najprije da vidimo šta su to zadaci osnovni kinematike tačke. Znači, osnovni zadaci kinematike tačke.
prvi i drugi. Dva su zadatka u pitanju. Kada je u pitanju prvi zadatak, evo ja ću iskoristiti da upravo onako kako je u skripti navedeno vam iščitam, kaže ustanovljavanje analitičkih postupaka za definisanje kretanja tačke u odnosu na utvrđeni sistem referencije. Utvrditi neki analitički postupak kojim definišemo kretanje tačke u odnosu na usvojeni sistem referencije. Šta u stvari podrazumijevamo po tim? Usvojiti analitički ili definisati neki analitički postupak kojim onda dalje definišemo kretanje tačke. Pa nije ništa drugo nego definisati zakon kretanja date tačke, pa ću ja za to pojednostavljeno jel ovdje navesti. Definisati zakon kretanja tačke. Definisati zakon kretanja tačke. A sad ćemo se onda malo fokusirati šta znači to zakon kretanja. Zakon kretanja tačke nije ništa drugo nego funkcionalna zavisnost položaja tačke od vremena. Znači, ukoliko možemo da uspostavimo jednačinu gdje će položaj tačke u odnosu na izabrani referentni koordinatni sistem biti definisan kao funkcija vremena, znači matematička funkcija vremena, onda možemo reći da smo uspostavili zakon kretanja tačke. Znači, položaj tačke u funkciji vremena. Opet da to malo pojednostavimo. Položaj tačke, naravno u odnosu na referentni koordinatni sistem, položaj tačke definisan u funkciji vremena t. Evo, parametar vremena označavamo sa t. Često ćemo reći, jel, položaj tačke u funkciji parametra t. Podrazumijevamo, jel, da je tu funkcija, da je tu parametar vremena. Drugi zadatak, nakon što poznajemo, nakon što smo definisali taj zakon kretanja, naš drugi zadatak jeste, hajmo reći, iz definisanog zakona kretanja dalje definisati ili odrediti i sad ću namjerno uopšteno reći. Osnovne kinematske karakteristike kretanja tačke. Znači, osnovne kinematske karakteristike kretanja tačke. I sada i to malo podvučemo osnovne kinematske karakteristike kretanja tačke, a te osnovne kinematske karakteristike kretanja jesu putanja tačke, brzina tačke i ubrzanje. Znači, evo već jednog od ispitnih pitanja. Definisati osnovne kinematske karakteristike kretanja, gdje se od studenta očekuje da zna da su to putanja, brzina i ubrzanje. U nastavku ćemo ih izdefinisati, je li tu brzinu i ubrzanje, ali hajmo redu. Kad je u pitanju putanja tačke, šta bi bila putanja? Znači, svi možemo, evo pogledajmo sad ovdje, vratit ćemo se na ovu skicu. Crvenim ću nacrtati, neke u ovom slučaju bi bile zamišljene linije po kojim se kreće naša tačka. Znači, putanja tačke u stvari zamišljena linija u prostoru po kojoj se tačka kreće tokom vremena. I to je u principu i definicija putanja. Znači, zamišljena geometrijska linija po kojoj tačka vrši kretanje u prostoru tokom vremena. Na koji način određujemo putanju tačke? Pa da bi matematički mogli postaviti jednačinu, u najopštijem slučaju krive linije po kojoj se tačka kreće, opet nam je neophodan zakon kretanja. Znači, moramo znati definisani položaj tačke u prostoru kao funkciju vremena, a onda iz zakona kretanja
eliminacijom parametra t, znači eliminacijom vremena, dolazimo do praktično matematičkih jednačina putanje, onih bukvalno matematičkih jednačina. Hajmo znači samo ukratko napisati, eliminacijom, znači jednačinu putanja određujemo eliminacijom, eliminacija parametra t iz zakona kretanja. Znači, jednačinu putanja možemo odrediti iz poznatog zakona kretanja na način da eliminišemo vrijeme. Kada su u pitanju brzina i ubrzanje tačke, vidjet ćete u nastavku, nećemo to sad odmah, znači u nastavku ćemo definisati i obje dvije kinematske karakteristike. Hajmo da napravimo i razliku između pojma putanja tačke i pređeni put ili samo put tačke. Putanja je, da kažemo, širi pojam nego što je put. Jer putanja bi u principu bila zamišljena linija po kojoj tačka može da se kreće, a put, pređeni put je samo dio putanje kojeg će tačka, da kažemo, prebrisati, preći u nekom zadatom intervalu vremena. Znači, put je ništa drugo nego dio putanje kojeg tačka pređe u nekom zadatom intervalu vremena ili u nekom intervalu vremena od interesa. Kada je u pitanju samo kretanje tačke i dok smo još uvijek na pojmu putanje, opet možemo generalno reći da se tačka u najopštijem slučaju može kretati po pravolinijskoj ili krivolinijskoj putanji. Znači pravolinijska ili krivolinijska putanja. Vidjet ćete kad budemo definisali brzinu i ubrzanje, u stvari pokazat ćemo da i tu pravu liniju na kraju možemo posmatrati kao specijalni slučaj krive linije kod koje je onaj poluprečnik zakrivljenosti putanje u beskonačnosti. Znači prava linija kao u najopštijem slučaju krivina, ali sa položajem centra krivine koji se nalazi negdje u beskonačnosti, pa u stvari na taj način definišemo pravu liniju. A da bi mi izdefinisali ove naše osnovne kinematske karakteristike, neophodno je početi od definicije koordinatnih sistema. Odnosno, možemo reći da ove naše veličine, putanju, brzinu i ubrzanje, možemo definisati primjenjujući dva, odnosno tri osnovna pristupa. To su vektorski pristup ili vektorski postupak definisanja kretanja tačke i analitički postupak definisanja kretanja tačke. Kad je u pitanju vektorski postupak definisanja kretanja tačke, ne radi se ni u čemu drugom, nego o posmatranju vektora položaja tačke, znači bukvalno vektora R, koji definiše položaj naše tačke u odnosu na referentni koordinatni sistem. Evo, navešćemo to i ovdje. Znači, postupci kojim definišemo kretanje tačke i koje u najopštijem dijelimo na vektorski postupak i analitičke postupci. A ovi analitički upravo slijede iz projekcije ovog našeg vektora položaja. Pri čemu, vidjet ćete u nastavku, koordinatni sistemi s kojim ćemo se upoznati su Descartov koordinatni sistem, polarno-cilindrični i polarni koordinatni sistem, a onda ćemo kao poseban postupak uvesti takozvani prirodni postupak, gdje će referentni koordinatni sistem biti prirodni koordinatni sistem, odnosno prirodne koordinate. Idemo najprije na ovaj vektorski postupak. Definisanja položaja i kretanja tačke.
Naime, rekli smo, ključna stvar je referentni koordinatni sistem. Evo u ovom slučaju Descartove koordinate x, y, z. I u prostoru ćemo skicirati neku uopštenu krivu po kojoj se kreće naša tačka M, a onda reći da je položaj tačke u odnosu na ovaj referentni koordinatni sistem jednoznačno definisan vektorom položaja R, pri čemu pri kretanju tačke po ovoj skiciranoj putanji, očigledno, svakom novom položaju tačke odgovara novi vektor položaja. Ukoliko mi znamo kakva je funkcionalna zavisnost vektora položaja od vremena, znači ako znamo funkciju r jednako r od t, mi imamo u potpunosti definisan položaj tačke u prostoru tokom vremena. I upravo ova jednačina jeste zakon kretanja tačke u vektorskom obliku. Znači, zakon kretanja tačke u vektorskom obliku. Drugi naziv za zakon kretanja jeste i konačna jednačina kretanja. Evo, navešćemo i to. Konačna jednačina kretanja. I prije no što krenemo na ove analitičke postupke definisanja kretanja tačke, da sad iskoristimo i ovu priču, znači oko promjene vektora položaja u vremenu. Evo, zamislimo da opet crtamo Descartov sistem. Imamo da je u nekom trenutku vremena t1 položaj naše pokretne tačke takav da je u, znači, datom trenutku t1 tačka u položaju m1 određenim ovim vektorom položaja r1. U narednom trenutku vremena t2 naša tačka će se recimo naći ovdje i njen položaj biće određen vektorom položaja R2. U nekom trenutku vremena T3, evo tačke u položaju M3 i taj položaj određen nekim konkretnim vektorom R3. Hajmo uzeti neki iti trenutak vremena i reći da se u tom i tom trenutku od početka kretanja tačka nalazi u ovom položaju MI, pri čemu je taj položaj određen vektorom položaja RI. Ukoliko za ovaj niz trenutaka vremena i konkretnih položaja tačke sad spojimo vrhove vektora položaja, dobit ćemo krivu liniju, u najopštijem, kažem, slučaju, koja se naziva hodograf vektora položaja. Hodograf vektora položaja. I šta bi u stvari bio hodograf vektora položaja? Linija koju dobijemo spajanjem vrhova vektora položaja R, naše pokretne tačke, za niz uzastopnih trenutaka vremena, pri čemu vektore položaja crtamo iz istog koordinatnog sistema. I taj hodograf vektora položaja u stvari nije ništa drugo nego putanja po kojoj se tačka kreće. Znači, putanja po kojoj se tačka kreće, koja može biti određena geometrijski i hodografom vektora položaja.
Dobro, ovo bi bio taj vektorski način ili vektorski postupak definisanja kretanja tačke. Ovo nam je ključno jer ćete vidjeti u nastavku gradiva uvijek ćemo se vraćati na položaj tačke određen vektorom položaja R. Znamo funkciju vremena i tu funkciju vremena nazivamo zakon kretanja tačke. Hajmo sad na ove analitičke postupke. Znači, analitički postupci definisanja već sam vam napomenula, fokusirat ćemo se na Descartov koordinatni sistem i polarno cilindrični, odnosno polarni koordinatni sistem. A uz ove sisteme postoji i sferni koordinatni sistem, pri čemu ćemo zbog obima, da kažemo, ovog našeg gradiva koji radimo, u ovom slučaju izostaviti to definisanje kretanja tačke i u sfernim koordinatama. Pa hajmo redom. Najprije da vidimo ove Descartove koordinate pod A. Znači, definisanje kretanja tačke u Descartovom koordinatnom sistemu ili kratko ćemo reći Descartove koordinate. Dobro, crtamo ponovo koordinatni sistem. X, Y, Z. Prikazujemo našu pokretnu tačku u proizvoljnom položaju. Definišemo taj položaj vektorom položaja R. I onda konstatujemo da ovaj vektor u stvari za usvojeni koordinatni sistem ima tri koordinate definisane u stvari projekcijama položaja naše tačke na koordinatne ose x, y i z. Znači, ovo ovdje će biti x, ovo ovdje y i ovo ovdje z koordinata naše tačke M. Šta bi to značilo? Da se u stvari ovaj naš vektor položaja, ajte, možemo i to prikazati, u stvari može paralelopiped, je li tako skicirani paralelopiped, da bi pokazali da su komponente, tri međusobno okomite komponente našeg vektora položaja, ove ovdje tri crvene komponente, Rx, Ry i Rz. A sad je li tako odavde u nastavku očigledno da vektor R možemo prikazati kao vektorski zbir ove tri komponente. Ajde, i to ćemo napisati. Znači, vektor R a svaka od ovih komponenata se opet može iskazati, je li tako, dužinom datog vektora mjerenog sa jediničnim vektorom odgovarajući koordinatne ose. Znači, jedinični vektori i j i k, mada vi to znate, ali evo i njih da prikažemo, znači, jedinični vektori koordinatnih osa, vektor i, j i k.
znači na ovaj način prikazani. Pa prema tome, ako je vektor R funkcija vremena, znači ako je vektor položaja funkcija vremena, onda će u najopštijem slučaju i ove njegove tri komponente, odnosno koordinate x, y, z, također biti funkcije vremena. Slijedi da je x također funkcija vremena t, y i z koordinata također funkcija vremena t. Znači, tri koordinate, x, y, z, kao funkcije vremena. Ove tri jednačine su također ništa drugo nego zakon kretanja naše tačke, ali u ovom slučaju iskazan analitički. Znači, zakon kretanja tačke u Descartovom koordinatnom sistemu. Opet, kažemo umjesto termina zakon kretanja, ravnopravno koristimo i termin konačne jednačine kretanja, već smo imali napisan uz onaj vektor položaja. Zakon kretanja ili konačne jednačine kretanja tačke u Descartovom koordinatnom sistemu. Šta to znači? Ako znamo kako nam se x, y i z koordinata naše konkretne tačke mijenjaju sa vremenom, mi za svaki trenutak vremena preko te tri koordinate možemo definisati trenutni položaj tačke u prostoru. Znači, u svakom datom trenutku vremena od T0 preko T1, 2, 3 i tako dalje, koliko nas već interesuje, možemo definisati gdje nam se tačka nalazi u prostoru. Vratimo se na ovu priču što smo imali oko putanje. Znači, šta smo rekli? Putanju matematički definišemo eliminacijom parametra vremena iz zakona kretanja. Kad eliminišemo vrijeme T, mi ćemo u stvari tako dobiti onu matematičku zavisnost ove tri koordinate, jedne od drugih, a da u takvoj jednačini neće figurisati vrijeme, što ćemo mi naravno već sutra pokazati primjerom, zadatkom kojeg budemo praktično radili da potkrijepimo ovaj dio gradiva. I hajmo još za danas da pokažemo ova preostala dva ili tri koordinatna sistema. Tako da ćemo današnje izlaganje, znači, bukvalno završiti sa tim definisanjem položaja i zakona kretanja tačke, a već sutra ćemo startovati sa brzinom i ubrzanjem. Šta ćemo imati pod B? Polarno-cilindrični koordinatni sistem. Pa ćemo uvesti u okviru ovog našeg Descartovog apsolutno nepokretnog koordinatnog sistema x, y, z opet našu pokretnu tačku M na nekoj uopštenoj krivolinijskoj putanji i reći da je sad položaj tačke jednoznačno određen na sljedeći način. Najprije možemo naći projekciju ove naše tačke dole na horizontalnu ravan x, y, pa reći da će se u horizontalnoj ravni naša tačka naći u ovom položaju M', pri čemu definišemo vertikalnu koordinatu, odnosno koordinatu u pravcu ose z, pa i označimo sa z. A u samoj horizontalnoj ravni sad ćemo položaj tačke definisati ne više x-om i y-om kao kod Descartovih koordinata, nego ćemo uvesti sad taj dio polarnih koordinata. Najprije reći da je položaj ove projekcije M' odnosno na tačku O određen ovim ovdje takozvanim potegom R, a sam položaj potega određen još polarnim uglom fi. Evo vidite, znači sad sa ove tri koordinate koje imamo na skici, poteg R, ugao fi i ova cilindrična koordinata Z, mi opet jednoznačno definišemo gdje se naša tačka nalazi u prostoru. Ako su nam ove tri koordinate funkcije vremena, znači ako znamo kako se i R i fi mijenjaju sa vremenom T i Z koordinata naravno, onda ove tri jednačine su opet analitičke jednačine, odnosno zakon kretanja tačke u polarno-cilindričnim koordinatama.
znači zakon kretanja tačke u cilindričnim koordinatama. A onda u nastavku iz ovih koordinata slijede i samo polarne koordinate. Koje ćemo najlakše definisati na način da ćemo reći da je koordinata z u stvari jednaka nuli. Šta ćemo raditi tim što ćemo usvojiti da je z jednako nuli? Gdje će se naša tačka kretati? U ravni. U ravni kojoj? X, y, jel tako? Pošto se tačka kreće samo u ravni, hajmo reći, znači za koordinatu z jednako nuli imamo kretanje tačke u ravni. I evo ja se crtam tu ravan. X, y, znači izdvojit ćemo samo ravan, pa ćemo reći da je upravo za to ravansko kretanje tačke u velikom broju praktičnih situacija korisno definisati kretanje polarnim koordinatama. Evo, znači, putanje tačke u ravni i polarnih koordinata R i fi. Znači, poteg i ugao fi. Pa će, ukoliko ove dvije koordinate znamo kako se mijenjaju sa vremenom, upravo te dvije jednačine sad predstavljati zakon kretanja tačke u polarnim koordinatama. Uočite da kad su u pitanju polarne koordinate, ovo R nema vektorsku oznaku. Znači, to više nije vektor položaja, vektor u smislu da je određen pravcem, smjerom, intenzitetom, nego šta imamo? Samo od ove tri veličine koje definišu vektor, šta nam je ostalo? Intenzitet, jel tako? Znači, skalarna veličina kojom određujemo u stvari šta? Dužinu ili rastojanje tačke M od tačke O. A sam položaj je u nastavku određen uglom fi. Znači, kad znamo to rastojanje, onda će duž OM svoj položaj imati definisan preko polarnog ugla fi. Poteg i polarni ugao, znači koristit ćemo te termine za definisanje polarnih koordinata. I još, evo, ubacit ćemo za kraj prirodne koordinate, odnosno gdje smo već imali napisan onaj prirodni postupak definisanja kretanja tačke. Znači, bukvalno još jedan koordinatni sistem, pa da završimo, da se ne unervozite, jel, bez potrebe, što malo probijamo termin. Znači, šta rekao smo, prirodni način. Prirodni način definisanja kretanja tačke. Evo, u ovom slučaju sam ovaj Descartov koordinatni sistem više nam je potreban da bi definisali taj neki prostor kretanja naše tačke, nego samo kretanje tačke. Evo, putanje. Uvijek će to u najopštijem slučaju biti neka proizvoljna kriva linija pri ovim našim definicijama. Znači, putanja tačke, pri čemu je položaj tačke sad jednoznačno određen takozvanom krivolinijskom ili lučnom koordinatom S u odnosu na neki početni položaj kojeg usvajamo, recimo, u tački O, u odnosu na ovu referentnu tačku O koja je postavljena na samoj putanji, naša pokretna tačka može da vrši kretanje u pozitivnom ili negativnom smjeru. Znači, pozitivan smjer porasta koordinate i negativan smjer porasta koordinate. Znači, ova koordinata S jednako S od T, čim stavimo
funkcionalnu zavisnost od vremena podrazumijeva se, jel tako, da imamo definisanu tu koordinatu u vremenu, znači funkcija vremena. Zovemo je lučna koordinata, znači samu koordinatu S zovemo lučna koordinata, ovdje ipak stavimo zakon kretanja. Zakon kretanja tačke. Zakon kretanja tačke. Ajde, navišćemo u prirodnom koordinatnom sistemu. A koordinatu S, kažem, definišemo kao krivolinijska ili lučna koordinata. Krivolinijska, odnosno lučna koordinata, koju kao funkciju vremena u stvari zovemo zakon kretanja tačke u prirodnom koordinatnom sistemu. Vidjet ćete kad budemo definisali brzinu i ubrzanje, neću sad to da uvodim, da ćemo za samu pokretnu tačku vezati ose prirodnog sistema, tangentu, normalu, binormalu. Da rekapituliramo, znači da zaokružimo ovo što smo danas rekli, naglasak je na osnovnim kinematskim karakteristikama, jer sve što u nastavku sad budemo radili iz oblasti kinematike tačke ticaće se ovih veličina. Znači u nastavku nam slijedi kako definišemo brzinu i ubrzanje tačke, uopšteno, znači šta je brzina po definiciji, šta je ubrzanje po definiciji, a onda definicija tih veličina, brzine i ubrzanja, za ove prikazane koordinatne sisteme. Znači pokazat ćemo kako potom definišemo brzinu i ubrzanje u Descartovim, polarnim, prirodnim koordinatama. Sve što radimo u kinematici tačke vrti se oko ovih pitanja. Kolika je brzina, koliko ubrzanje date tačke, koja je putanja po kojoj se tačka kreće. Iz tog razloga, znači već sad zapamtite osnovne kinematske karakteristike, kako smo ih naveli i da upravo one dalje slijede iz ovih definisanih zakona kretanja. Pogledajte osnovni zadaci kinematike. Najprije definisati zakon kretanja, a onda iz definisanog zakona kretanja odrediti veličine. Samo kao naznaka za sljedeći čas koji sutra radimo, brzina i ubrzanje nisu ništa drugo nego definisani preko izvoda, prvog i drugog izvoda ovih praktično veličina koje smo sad dali, zakona kretanja. Sutra se tim bavimo, evo za danas, toliko. Završili.